Predsjednik Hrvatske Zoran Milanović izjavio je da NATO radi ono što mu Pentagon kaže i da u ovoj međunarodnoj vojno-političkoj organizaciji nema demokratije. Generalni sekretar NATO-a ne odlučuje ni o čemu, već radi ono što Pentagon kaže, a Pentagon i Amerikanci su naši protektori. Nema tu nikakve demokratije, rekao je Milanović. On je naveo da je protiv isporuka za rat u Ukrajini oružja koje organizuje NATO. NATO direktno, logistički, špediterski organizuje isporuke za rat u Ukrajini. Protiv sam toga, dok sam uvijek bio i uvijek ću biti za isporuku humanitarne pomoći, rekao je Milanović za HRT. On je istakao da sada postaje potpuno jasno da se rat na ovakav način ne može dobiti. Rat se ne može dobiti nikako bez nuklearne eskalacije, rekao je Milanović na kraju.